Početak školovanja je svečani trenutak u životu svake osobe koji se pamti. Želio sam da u ime lokalne uprave prvacima čestitam početak ove važne životne etape, da pokažemo da lokalna zajednica brine o njima i da je obrazovanje stavka u koju svi zajedno moramo ulagati, od porodice preko škole do opštine i državnih institucija, istakao je predsjednik opštine dr. Zoran Srzentić. Na taj način želimo da čestitamo đacima, prvacima polazak u školu, a istovremeno i da porodicama olakšamo, pošto je septembar mjesec kad oni spremaju svoje đake i mjesec koji je vrlo zahtjevan u tom materijalnom smislu, tako da je ovo jedan od načina da im olakšamo. Istovremeno smatramo da time pokazujemo brigu lokalne uprave i mi smatramo da je to naša dužnost, da ulažemo u obrazovanje, jer ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost naše opštine i naše države. Ovo je možda i mali doprinos da poboljšamo demografsku sliku i utičemo na stopu nataliteta. U tom smislu razmišljamo i o podršci predškolskim ustanovama kroz sufinansiranje vrtića ili popodnevnog boravka djece. Tako da ćemo to nastaviti i u buduće, gledat ćemo i da na druge načine pomažemo osnovno i srednje obrazovanje u našoj opštini, ali istovremeno smo već razmišljali o tome da pomažemo i predškolske ustanove u dijelu participiranja učešća, materijalnog učešća u plaćanju dječijeg vrtića, odnosno da pomognemo roditeljima u tom finansiranju. Tako da je to jedan od načina da se i lokalna samouprava uključi i pokaže brigu i za najmlađe i za obrazovanje, jer ja uvijek volim da kažem, ulaganje u obrazovanje, ulaganje u omladinu se uvijek isplati. Na poklonu su se zahvalili direktor osnovne škole Jovan Tomašević na Virpazaru, Miodrag Šćepanović i profesorica u gradskoj školi Blaža Jokov Orlandić, Snežana Turković. Ovo je vrlo human gest lokalne zajednice. Nadamo se da će i ostati tradicionalan i da će se krug te humanosti proširiti i na druge učenike. Zahvaljujem se u ime naše škole, u svoje lično ime i u ime naših roditelja. Ovo je zaista jedan fin gest i mislim da evo ovo čak postaje i tradicija i to je, kao što je rekao i sam predsjednik, ulaganje u djecu i obrazovanje, ulaganje u budućnost Crne Gore. Mislim da je to nešto što treba da se nastavi i očekujem čak da će bolja finansijska vremena opštine biti, da će opština pomoći i drugu djecu, ne samo đake prvake, jer zaista djeca zaslužuju da dobiju besplatno školovanje u svim opštinama i na svim prostorima naše fine Crne Gore. A kako vaša škola dočekuje školsku godinu? Jeste se pripremili? Pa mi tradicionalno svake godine ugostimo đake prvake, skromni programčić, malo počastimo, porazgovaramo sa roditeljima i oni makar taj prvi dan da im bude sladak. To je nešto što je jako bitno i do sada su bili zadovoljni, nadam se da će i ove godine biti zadovoljni. Također me raduje i koliko sam čuo riječi predsjednika opštine da će se saradnja sa školama i sa prosvetnim radnicima, a nadam se i sa direktorima škola, produbiti i da će se ostvariti bolja saradnja i u svakom pogledu i u finansijskom, jer evo opet kažem, sve od finansijske situacije zavisi, a nadam se da će finansijska situacija opštine se poboljšati u narednom periodu. A nedostaje li vama nešto u vašoj školi? U svakoj školi zaista treba škole pomoći finansijski u svakom pogledu da bi to bilo kako valja i kako zaslužuje obrazovanje u Crnoj Gori. Koliko đaka ima u školi Jovan Tomašević na Virpazaru? Ove godine ima veći, povećali smo se za 5-6 učenika, imat ćemo oko 85 učenika, tako da... Eto, opadao je broj učenika iz godine u godinu, ali evo sad krenuli smo i da se povećamo. Nadam se da će i taj trend se nastaviti i da će biti bolje. To je ipak škola koja gravitira seoskom području. Jeste. Tada je, u toj školi je bilo nekad i 526 učenika, ali eto, svelo se na 80 prošle godine. 70. Ljudi otišli sa sela pa i đaci. Prostorni uslovi i ostalo, ili sve okej? Okay? Prostorni uslovi su idealni, mislim da su uslovi za rad izuzetno kvalitetni, da su kabineti opremljeni, da su stručni kadar je, znači nastava je stručno zastupljena u svakom pogledu, tako da zaista mislim da je to primjer
dobre prakse rada u školama i da mnoge gradske škole mogu da nam pozavide na kvalitetu opreme koju imamo i na svemu ostalo. Ovo je postala lijepa tradicija za naš podmladak već treću godinu za redom. Obezbjeđeno je 515 udžbeničkih kompleta, 509 na crnogorskom i 6 na albanskom jeziku, ukupne vrijednosti 22.261 euro, kazala je Olivera Vidaković, sekretarka Sekretarijata za društvene djelatnosti u opštini Bar.